Pomoćnik federalnog ministra zdravstva Goran Čerkez izjavio je da u predstojeće blagdane ulazimo sa stabilnijom epidemiološkom situacijom svjesni rizika zbog opasnosti povećanog širenja koronavirusa. Stoga je važno i dalje se pridržavati propisanih higijensko-epidemioloških mjera i izbjegavati veća okupljanja. Čerkez je podsjetio da je u ovom trenutku svim kantonima ostavljena mogućnost da sami donesu dodatne mjere o pravilu cijepljen, prebolio, testiran. Također, svaki kanton mora regulirati mjere za novogodišnje praznike. Prema sadašnjim naredbama, broj gostiju u objektima je 50, a na otvorenom 100. Međutim, taj broj može biti značajno veći uz saglasnost kantonalnog kriznog štaba ako se poštuje pravilo cijepljen, vakcinisan, prebolio, dodao je Čerkez. Sigurni smo da će veliki broj ljudi iz Europske unije, naših građana koji tamo rade, ali i gostiju koji će doći na skijališta u Bosni i Hercegovini, ući tokom narednog perioda i to sve sigurno predstavlja sa slavljima određen rizik. Mi se nadamo da ćemo i taj period naredni prebroditi dobro, pratit ćemo situaciju, sukladno tome ćemo poduzimati mjere. Trenutno je u Federaciji BiH stabilnija epidemiološka situacija, potvrdio je Čerkez. Na sedmičnom nivou u Federaciji 2227 oboljelih, što je značajan pad u odnosu na prije mjesec dana. I prijem u bolnicama je značajno manji, ispod 450. Ipak smrtnost je i dalje visoka. Situacija je dosta stabilnija i u Tuzlanskom kantonu, potvrdio je resorni ministar zdravstva Božo Jurić. Smanjuje se broj novozaraženih osoba kao i incidenca oboljevanja na 100.000 stanovnika. Manje je pacijenata čije zdravstveno stanje zahtjeva bolničko liječenje. Podaci govore da imamo jednu silaznu putanju kad je u pitanju ovaj četvrti pandemijski val. Ono što je još uvijek što se održava visokim su, nažalost, broj smrtnih ishoda kao posljedice COVID-19 i na području Tuzlanskog kantona taj statistički pokazatelj je još uvijek visok. Kako je potvrdio ministar Jurić, procenat vakcinisanih u Tuzlanskom kantonu i dalje je vrlo nizak. Trećina, dakle, populacije je vakcinisana sa jednom dozom, negdje oko 30% populacije sa obje doze, dakle, govorimo o populaciji starije od 18 godina. Otpočela je vakcinacija trećom dozom na području Tuzlanskog kantona. Kao što sam rekao i na skupštinskoj govornici, znatno je veća zainteresiranost stanovništva za treću dozu nego za ovu prvu. A moramo biti svjesni, jeli, da bez masovnije vakcinacije zaista nećemo moći izaći na kraj sa ovom epidemijom. Trenutno se u Bosni i Hercegovini pravi analiza koliko je povećana smrtnost u zadnjih 5 godina u odnosu na smrtnost prije pandemije. Rezultati pokazuju da se BiH nalazi u evropskom prosjeku, odnosno da je povećana smrtnost za 30% u odnosu na period prije pandemije. Izvještaj o smrtnosti od COVID-19 u Bosni i Hercegovini Svjetska zdravstvena organizacija predstavit će u narednih nekoliko dana.